O cijelom ovom slučaju najviše se je pisao portal Istraga i upravo sada razgovaramo sa Avdom Avdićem, koji je o tome i govorio i negdje prvi objavio ovu informaciju. Možete nam tačno reći šta konkretno ovo znači i koji su dalji koraci? Konkretno znači smjena Gordane Tadić. Znači, malo je ovdje saopćenje za javnost Visokosudskog i tužilačkog vijeća zbunilo i medije, a i oni koji su čitaoci, publiku koja prati rad medija. Dakle, radi se o smjeni glavne državne tužiteljice sa pozicije glavne tužiteljice, a ona će, ako ova odluka bude potvrđena, moći ostati obična tužiteljica u tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Dakle, radi se o razrješenju ili u narodnim jezikom rečeno smjeni glavne državne tužiteljice, koja će, nakon što ova odluka postane pravosnažna, pod uslovom da ostane ovakva kakva jeste sada, ona će moći da obavlja funkciju tužioca. Imate takvu sličnu situaciju ranije i u predmetu Milorad Barašin. Dakle, i on je razriješen ili smijenjen sa pozicije glavnog tužioca, ostao je obični tužilac tužilaštva BiH. Imate slučaj, identičan slučaj sa Goranom Salihovićem, koji je također bio glavni tužilac, razriješen, to je smijenjen i postao ili ostao obični tužilac tužilaštva Bosne i Hercegovine. Dakle, to je ono što treba pojasniti. Vidim da još uvijek ja primam telefonski poziv gdje ljudima nije jasno šta se dešava. Neko misli već da Gordana Tadić odlazi. Ne, ona ne odlazi u ovom trenutku. Ovo je odluka samo prvostepene komisije. Gordana Tadić će nastaviti da rukovodi tužilaštvom Bosne i Hercegovine do okončanja ovog postupka. I ukoliko on bude okončan ovakvom odlukom, kakva je danas donesena, ili kakva je odluka u petak donesena, danas je saopćena, ako bude takva odluka, ona više neće biti glavna državna tužiteljica, ali do tog momenta ili do pravosnažnosti odluke Gordana Tadić će rukovoditi tužilaštvom Bosne i Hercegovine i obavljaće funkciju glavne državne tužiteljice. I još tu bitno napomenuti. Postoji mogućnost, naravno, da drugostepena komisija koja će razmatrati njenu žalbu, koja u sljedeća, već vidimo da je njen zastupnik pravni Vlado Adamović najavio podnošenje žalbe. Dakle, postoji mogućnost da je drugostepena komisija suspenduje ili udalji od vršenja dužnosti glavne državne tužiteljice do okončanja postupka. I bilo je takvih slučajeva ranije gdje su glavni tužitelji udaljavani do okončanja postupka pravosnažnog, tako da oni nisu rukovodili. Međutim, u ovom trenutku i po ovakvoj odluci disciplinske prvostepene komisije, Gordana Tadić je rukovoditi do okončanja postupka tužilaštvom BiH. Možete nam pojasniti šta je to što se najviše stavlja na teret Gordani Tadić kroz ovu samu odluku Visokog sudskog tužilačkog vijeća? Ako ćemo samo govoriti o disciplinskom predmetu, vi ste imali tri tačke koje je disciplinski tužilac podnio u okviru svoje tužbe protiv Gordane Tadić. I jedna prva tačka je bila njene zloupotrebe u vezi sa dodjelom predmeta. Dakle, Visokosudsko i tužilačko vijeće, a imate i pravilnike i druge dokumente unutar samog Visokosudsko i tužilačko vijeća i unutar pravosudne zajednice, imate instrukcije. Visokosudsko i tužilačko vijeće imalo donijelo odluku da se mora primjenjivati takozvani CMS, TCMS sistem u tužilaštvama, CMS u sudovima, i taj TCMS podrazumijeva između ostalog automatsku dodjelu predmeta. Evo, da vam plastično objasnim. Neko donese na pisarnu ovdje dokument, vi ga zavodite u taj sistem TCMS i on sam raspoređuje kojim će tužilac ići. Međutim, sad, ako vi donesete dokument ovdje u pisarnu tužilaštva Bosne i Hercegovine, Gordana Tadić ga uzima sebi i ona rukom piše u vrhu kojim će odjelu i kojim će tužilac biti raspoređeno. Dakle, radi se o apsolutno kontrolisanom procesu istrage. I ona imala svoje omiljene tužilce, ja sam danas naveo njih pet ili šest, koje je sve vrijeme gurala u istrage koje su bile njoj u interesu. A što je dalji postupak? Evo, kad se može očekivati iz vašeg iskustva i rada dosadašnjeg, dakle, drugostepena komisija i konačna odluka, i koji je dalji postupak za novog glavnog tužioca ukoliko se utvrdi da ona neće više biti na toj funkciji? Drugostepena komisija će odlučiti u avgustu, vjerovatno do kraja avgusta, i onda imate, ona ima pravo žalbe čak i Visokom sudskom i tužilačkom vijeću, to je ta trećestepena odluka koja bi mogla biti donesena, naravno, u septembru mjesecu kada bude Visoko sudsko i tužilačko vijeće razmatralo. Ali se vratimo samo na drugu tačku njenu, koja je također bitna. Znači, prema zakonu o zaštiti tajnih podataka Bosne i Hercegovine, tužioci, sudije i naravno neki drugi zvaničnici imaju prilikom imenovanja dobivaju pristup tajnim podacima. Međutim, imate u ovoj zgradi i u sudu i u tužilaštvu brojne službenike koji nisu prošli sigurnosne provjere. Dakle, tužioci su jedno, službenici su drugo. E, ona te, za razliku recimo od suda Bosne i Hercegovine i VSTV-a, Gordana Tadić nije svoje službenike slala na sigurnosne provjere i na taj način je prekršila zakon o pristupu tajnim podacima u Bosni i Hercegovini.